Pozdrav svima, u ovom videu radimo trougao. Poređaj stranice trougla u opadajućem poretku ako je alfa 54 stepeni, a beta 19 stepeni. Da bismo stranice poređali u opadajućem poretku, moramo da znamo odgovarajuće uglove. Zato što kod trougla preko puta najmanjeg ugla se nalazi najkraća stranica, preko puta najvećeg ugla se nalazi najduža stranica. Dakle, ako imamo trougao ABC, dakle, stranica AC, to je u stvari mala stranica B, stranica AB, mala C i stranica CB, odnosno stranica A. Dakle, stranice obeležavamo malim slovima, a temena velikim latiničnim slovima. Dakle, preko puta najvećeg ugla nalazi se najduža stranica, preko puta najmanjeg ugla nalazi se najkraća stranica. Mi ovdje u zadatku imamo data dva ugla, alfu i betu. Ova dva ugla već možemo da uporedimo, ali da bismo poređali sve u nekom poretku, moramo da znamo sva tri ugla, tako da ćemo sada naći i gamu. Gamu ćemo naći tako što ćemo od ukupnog zbira uglova oduzeti alfu i betu. Znamo da je zbir svih uglova u trouglu 180 stepeni, tako da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni. Dakle, ovo mora da se zna. Alfa nam je 54 plus beta nam je 19, gama ostaje s obzirom da je nepoznata i sve to je 180 stepeni. Prvo ćemo sabrati alfu i betu. 54 plus 19 je 73 stepena plus gama da je jednako 180 stepeni. I ovdje imamo običnu jednačinu, gama je nepoznati sabirak i dobijamo ga kad od zbira oduzmemo poznati sabirak. I odavde dobijemo da je gama 107 stepeni. Dakle, našli smo i treći ugao u trouglu. Sad ćemo samo da ih poređamo po veličini. Dakle, imamo najveći ugao, dakle alfa nam je 54, beta 19, gama 107. Znači da je gama najveći ugao u ovom trouglu, zatim imamo alfu od 54 stepeni i na kraju betu od 19. Znači, idemo u opadajućem. U opadajućem znači da treba od najvećeg do najmanjeg. Pa da vidimo koja će stranica biti najduža. Dakle, s obzirom da je gama najveći ugao, preko puta game se nalazi stranica C. Dakle, pišemo malo c je veće od alfa. Alfa, preko puta alfa se nalazi malo a, pa pišemo od stranice a. I na kraju preko puta beta malo b, dakle stranica b. I ovo je rješenje ovog zadatka. Naravno, umjesto ovih manjih oznaka možete pisati i kao stranica c, u stvari ab. Pa onda imamo cb ili bc, sve jedno. I na kraju AC.